U posljednje 24 časa u Republici Srpskoj od posljedice zaraze virusom korona preminulo je 10 osoba. Testirano je 739 laboratorijskih uzoraka, a kod još 91 osobe potvrđen je virus korona. Trend opadanja stope incidencije, to jest broj oboljelih na 100.000 stanovnika, i dalje je nastavljen i u protekloj sedmici iznosi 65,8 na 100.000 stanovnika. Prateći kretanje stope mortaliteta na sedmičnom nivou, ono što smo željno iščekivali je da se u protekloj sedmici uočava i dalje pad ove stope u odnosu na prethodni period i bilježimo vrijednosti koje smo imali negdje krajem oktobra. Ona u ovom trenutku iznosi 4,8 na 100.000 stanovnika. Kada govorimo o vakcinama, juče je bila informacija, evo da je potvrdim i danas, znači radimo na dva fronta. Ono što je riješeno sa COVAX mehanizmom, to je vama već svima manje više dobro poznato, potpisan međunarodni ugovor od strane Ministarstva civilnih poslova sa COVAX mehanizmom. U opticaju se nalazi 9 proizvođača vakcina, od kojih je najizvjesnija AstraZeneca, koja bi došla kroz COVAX mehanizam i za koju smo mi, tako reći, već u decembru dali potvrdu da smo spremni da prihvatimo one doze vakcina koje su predodređene prema Republici Srpskoj, i svakako druga vakcina Sputnik V, koju putem ovlaštenog distributera ovdje u Republici Srpskoj radimo i nabavljamo u količini od 200.000 doza, koja bi trebala svakako doći prema Republici Srpskoj sa početkom februara, evo, i nastaviti se u smislu isporuke i u samom martu. Tako da, shodno zakonu o lijekovima i mogućnostima nabavke, shodno zakonu o javnim nabavkama, smo ušli svakako u ovaj proces, i ono što je važno i za jedan i za drugi mehanizam, vlada je obezbijedila sredstva, tako da će građani dobiti vakcinu besplatno i tu nikad nije ni bilo pomena o bilo kakvoj obavezi snošenja bilo kakve vrste troškova kada govorimo o samoj vakcinaciji građana. Hoću da kažem da je pandemija virusa korona pokazala samo jedno, a to je kako bi svijet izgledao da ima vakcine. Mnogo drugačije. I to je ono, kada govorimo o imunizaciji i vakcinaciji, što želim da potenciram. Svakako, svaka vakcina je bezbjedna, kvalitetna i efikasna kada dođe u samu upotrebu i mora imati sve one odgovarajuće certifikate koje je potrebno da ima.